Dobar dan, pratite par minuta za na portalu Dan. Holandski mediji od juče izvještavaju o akciji nadležnih organa te zemlje u kojoj je među uhapšenima zbog šverca droge i državljanin Crne Gore. Tako prema pisanjima gelderlander.nl, dvojica muškaraca iz Albanije i Crne Gore uhapšena su u srijedu uveče na A12 kod Beberiha, jer su kod sebe imali više od 4 kg teških droga. Pretresajući automobil, nadležni su pronašli skriveni prostor ispod haube. Sadržala je 4 zapečaćena paketa. Ispostavilo se da je u pitanju više od 2 kg kokaina i skoro 2 kg ekstazija. Služba predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića zatražila je od vlade, odnosno Ministarstva financija, dodatnih 548.000 eura. Iza službe predsjednika su naveli da se od tog iznosa 150.000 eura odnosi na dugovanja iz prethodne i ove godine, te da nedostajuća sredstva dovode u pitanje ostvarivanje ustavne funkcije predsjednika Crne Gore. U dokumentu objavljenom na internet stranici vlade se navodi da u cilju privremenog rješavanja nastale situacije, Ministarstvo financija predlaže da se 100.000 eura obezbijedi iz tekuće rezerve, dok bi ostala nedostajuća sredstva bila predmet razmatranja prilikom eventualne izrade izmjena zakona o budžetu za 2022. godinu. Zbog invazije Rusije na Ukrajinu, Evropska unija zabranila je uvoz ruske nafte brodovima, pa bi brojne države mogle da imaju problema u snabdijevanju, prenosi portal radiotelevizije Crne Gore. Za sada Crna Gora neće imati problema, uvjeravaju izvršni direktor Jugopetrola Vasilis Panagopoulos i ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. Nastavak političkih sankcija i uvođenje embarga na ruski gas uništiće privredu čitave Evrope, rekao je mađarski premijer Viktor Orban. Evropska unija treba polako da mijenja strategiju jer inflacija će nas razoriti. Niko ne želi da čitava Evropa bude razorena. Posle embarga na naftu žele da uvedu embargo na gas, ali tada ćemo uništiti čitavu evropsku privredu, rekao je Orban u izjavi za Radio Košut. Podsjetimo, Evropska unija je nedavno zbog specijalne operacije Rusije u Ukrajini objavila da je usvojila 6. paket sankcija Rusiji, kojim je predviđeno i postepeno uvođenje embarga na uvoz ruske nafte.